Pored tradicionalnih programa koje Kulturni centar Novi Pazar priprema za svaku godinu, i ove godine će biti program raznovrstan. Naši sugrađani koji su zainteresovani za kulturu i kulturne programe u okviru koje realizuje i priprema Kulturni centar Novi Pazar, da imaju priliku da daju svoje predloge, da daju svoje ideje ili potencijalno razrađene projekte kako bismo ih sa težnjom ustanovljavanja i unapređivanja raznovrsnosti programa uvrstili u program za narednu godinu. Pa smo tom prilikom ostavili mogućnost svima zainteresovanim da do 10. decembra imaju priliku da putem e-maila domkulture_np@yahoo.com šalju svoje predloge koji su manje ili više razrađeni, da to bude neka inicijalna faza koju ćemo kasnije razraditi. Mi želimo da što više budemo na raspolaganju, da obogatimo kulturni i zabavni život u Novom Pazaru i da naš budući program za 2022. godinu bude upravo po meri svih građana i po meri svih ljubitelja kulture. Nama svakodnevno stižu predlozi. Neki su dobro razrađeni, dok su neki zasnovani na 2 do 3 rečanice, ali smo sigurni da tu ima dosta potencijala, kaže Aladin Imamović. Predlozi su zaista raznovrsni, od muzičkih do pozorišnih, filmskih čak dešavanja, pa će nama zaista biti zadovoljstvo da ih sve dobro proanaliziramo, da ih dobro razradimo i da u korelaciji sa predlagačima nađemo najbolju formu koja će biti najprikladnija za sve naše posetioce. Do sada je pristiglo preko 30 prijava za kreiranje plana i programa za narednu godinu, gde će Kolegijum Kulturnog centra odabrati oni koji su racionalni, koji su mogući za realizaciju i da će se, zahvaljujući predlozima sugrađana, svi programi podići na veći nivo i sve ono što se priprema za narednu godinu, kaže Imamović.